Dobroveče, poštovani gledalci, moje ime je Jelena Drača, a vi pratite vesti. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je u Mostaru da ozbiljno rastu uvoz i izvoz i to je najvažnija posledica svakog političkog razgovora. Vučić je poručio da je najvažnije da mi danas imamo mir i stabilnost u regionu i da jačamo trgovinske veze. Trilateralni sastanak je bio usmeren na jačanje dobrih međususedskih odnosa i razmenu mišljenja o unapređivanju dalje ekonomske i političke saradnje. Predsednik Srbije sastao se sa članovima predsedništva Bosne i Hercegovine pre 3 meseca, a pre samo 20-ak dana posetio Zagreb i razgovarao sa hrvatskom predsednicom. Prva sednica redovnog prolećnog zasedanja Skupštine Srbije počela je danas intoniranjem himne, a ispred Doma Narodne skupštine poslanike dočekala garda Vojske Srbije. Sednica parlamenta počela je poslaničkim pitanjima, teme su bili lokalni izbori u Beogradu, nepravilnosti na biračkim mestima i finansiranje kampanje Dragana Đilasa, a poslanici su tražili odgovore i o ubistvu Olivera Ivanovića, kao i o prevenciji od poplava. Pred poslanicima Skupštine autonomne pokrajine Vojvodine danas se našao niz predloga pokrajinske vlade u vezi sa medicinskim skriningom za preventivnu medicinsku zaštitu kroz program koji će sprovoditi zdravstvene ustanove na području Vojvodine ove godine. Predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović istakao da će do kraja godine biti nabavljene nove magnetne rezonance za klinički centar Vojvodine, kao i da će sve regionalne bolnice na području Vojvodine dobiti CT uređaje. Ministarka za evropske integracije Jadranka Joksimović rekla je posle sastanka sa vršiocem dužnosti šefa slovačke diplomatije Ivanom Kočokom u Beogradu da Srbija ima iskrenu podršku Slovačke u evrointegracijama. Potpisani sporazum o saradnji u kojem se direktno navodi da je Srbija najozbiljniji kandidat u daljem proširenju Evropske unije, svedoči o toj podršci, rekla Joksimovićeva. Prema njegovim rečima, ova godina biće dobra za proces proširenja Evropske unije, koji je posle nekoliko godina ponovo postao prioritet, čemu je, kaže, doprinela i Slovačka, ali da do članstva nema prečica, te da Srbija mora da reši sva pitanja, kao i posebno osetljivo pitanje odnosa Beograda i Prištine. Šef slovačke diplomatije ponovio je da će Slovačka ostati dosledna i neće priznati Kosovo, ali ne zbog Srbije, već, kako kaže, zbog principa. Za 20 odabranih penzionera sa teritorije opštine obezbeđene su personalizovane senior kartice, koje će im biti dodeljene sutra u 12 časova u zgradi opštine. Ovim karticama penzioneri će moći da ostvaruju određene popuste pri kupovini i plaćanjima. Kartice će im dodeliti Zoran Berežni, direktor filijale Republičkog fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje u Sremskoj Mitrovici i Đorđe Radinović, predsednik opštine Stara Pazova. Prema podacima Republičkog fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje, na teritoriji opštine Stara Pazova živi oko 12.000 penzionera, a plan je da svi oni u narednom periodu postanu vlasnici pomenutih kartica, koje će im omogućiti značajne popuste prilikom plaćanja kako prehrambenih proizvoda, tako i zdravstvenih usluga. Projekat podrške penzionerima, koji će se sprovoditi na nacionalnom nivou, je tek u povoju. S tim u vezi, svaka lokalna sredina će obimi mesta gde će biti omogućeni popusti uz korišćenje kartice biti definisani na osnovu uključivanja lokalnih marketa, privatnih ustanova za pružanje različitih usluga. Podela kartica će biti nastavljena sukcesivno u narednom periodu. Još jedna osoba preminula je od posledica malih boginja. Kako je navedeno, klinika za infektivne i tropske bolesti u Beogradu juče je prijavila smrt 40-godišnje osobe kod koje je došlo do razvoja zapaljenja pluća. Ovo je 7. žrtva morbila u Srbiji. Od ukupnog broja obolelih, 32% je hospitalizovano, a od težih komplikacija malih boginja registrovano je zapaljenje mozga kod jedne i upala pluća kod 346 obolelih osoba. Na teritoriji opštine Stara Pazova od početka godine registrovano je 11 obolelih od morbila, 5 dece i 6 odraslih. Svi su u stabilnom stanju. Floralni ritmovi, nazivi izložbe radova akademskog umetnika Bojana Kiridžića iz Novog Sada, koji se predstavlja u galeriji Centra za kulturu Stara Pazova. Izložbu je sinoć otvorila magistarka umetnosti Sibila Peteni Arbutina, naglašavajući da su slike inspirisane ljubavlju. Na slikama sa dominantnom plavom bojom nalazimo proleće kao simbol početka i rađanja novog života, što je autoru bio polazni motiv pri stvaranju ovog ciklusa. Kiridžić je u Pazovačkoj galeriji izlagao pre 14 godina i bio je jedan od 3 autora u tada novootvorenom galerijskom prostoru, a ova postavka će biti dostupna posetiocima do kraja marta.
Elektrodistribucija najavljuje radove na mreži u Staroj Pazovi za 7. mart, kada će u periodu od 8 do 10.30 bez struje biti trafostanica Železnička stanica, Šahmatik i Šahmatik 2. Ove trafostanice će biti bez struje i 8. marta u periodu od 9 do 14 časova. 7. marta u periodu 9 do 12 časova bez struje su trafostanice Jana Sikore, Reno i Maksimović. Aleksandar Vučić, predsjednik Srbije, primio je danas Ivanu Španović, koja pre dva dana na svjetskom dvoranskom prvenstvu u Birminghamu osvojila zlatnu medalju u skoku u dalj. Pored Španovićke, predsjednik Vučić je primio i strelce naše reprezentacije, koji su nedavno na evropskom prvenstvu u Đeru osvojili 9 medalja. Među strelcima je bila i Marija Malić, članica streljačke družine Jedinstvo iz Stare Pazove, koja je osvojila bronzanu medalju u juniorskoj konkurenciji i postavila novi evropski i svjetski rekord. Sutra počinje play-off za odbojkaše u borbi za titulu prvaka Srbije. U prvoj utakmici četvrtfinala odbojkaši Jedinstva iz Stare Pazove sutra će se u Subotici sastati sa Spartakom. Vreme sutra promenljivo oblačno sa sunčanim intervalima, minimalna dnevna 6, maksimalna 15 stepeni. Sa vremenskom prognozom završavamo vesti. Hvala vam na pažnji, prijatno.